Fruškogorski planinarski maraton predstavlja manifestaciju koja se tradicionalno održava jednom godišnje od 1978. pod geslom "Nije važno pobediti druge, važno je pobediti sebe." Traje dva dana i na njemu svake godine učestvuje više hiljada ljudi. Pripremljeno je 19 staza, 5 je takmičarskog karaktera. Očekujemo, ako bude lepo vreme, od 15 do 18 hiljada učesnika. Manifestacija sama po sebi se sastoji iz dva segmenta. Imamo sportsko-takmičarski deo, u pitanju su 5 staza koje su sertifikovane kod Svetske federacije u planinskom trčanju. Tu imamo limitiran broj učesnika na 500 i vrlo blizu smo popunjavanja tog broja. Start je u 9 časova ispred planinarskog doma Železničar, 15 minuta ranije će startovati takmičari koji učestvuju na ovim dugim stazama i to je oko 500 takmičara. Nacionalni park Fruška Gora svake godine uz organizatore Fruškogorskog maratona. Mi smo pripremili naravno sve, bit ćemo na raspolaganju i za vreme maratona i pre maratona i posle maratona tu da zajedno sarađujemo i samo želimo da ova manifestacija pozove i da dođe što više građana tu na taj prostor i da zajednički to odradimo. Naravno, apel isto, ali to planinari znaju, ali ima i oni koji dolaze prvi put, znači da neki taj svoj otpad i ambalažne flaše, plastiku, da to ponesu sa sobom i da što manje ostave. I grad Novi Sad podržava Fruškogorski maraton. Učesnici dolaze iz mnogih zemalja i evo, velika je prilika da ovaj ne samo sportski nego i kulturni događaj prođe na zadovoljstvo svih učesnika i da bude na neki način manifestacija kojom se promoviše i grad Novi Sad kao grad kulture, ali i grad sporta. Ove godine će trka radosti i zadovoljstvo u kojoj učestvuju predškolci biti održana drugog dana u nedjelju 5. maja u 11 sati, a prijave će biti na startu. Za sve ostale staze i kako prijaviti učešće možete naći na sajtu Fruškogorskog maratona.